Pa to, to su se marionetski pristup je. Znate, kog je Lutkica na koncu, on ne misli svojom glavom, misli mozgom svog prepostavljenog i to se uvek događa kroz istoriju. Tako da mi imamo ljude, marionete. Ja sam nisam slučajno spomenuo Lilića jer smo znali čiji mozgom misli Lilić. Tako isto znamo pouzdano čiji mozgom misli sadašnji premijer, isto tako znamo čiji mozgom misli naš predsjednik. Tako da je to ceo jedan sistem ljudi koji su zapravo na koncima, a ti konci su raspoređeni od Strasbora, Brisela, Moskve do Vašingtona i Njorka, tako da mi znamo i na čim koncima... Pozor, s kim se srete, on tako misli. Čim taj ode, on ne, onda misli... Ne, on misli tačno, sve je to regulisano. Čekajte, nije... dođu ovi, dođe Putin i on misli sad kao Putin... Pa nisam primetio, mislim... Ni 24 sata. Ne, oni su sat. samo saglasni onog momenta kad se susretno, a posle toga više sata, nisu saglasni. Ono I da odmah u Brisel da kaže šta ti je, šta si tamo pričao, šta si se sa njim grlio, su više si... Dobro, to je inter... baš onako klasična politika, nažalost, dnevna koja nije sistemska. Sistemski se zna šta se dogodilo na ovom prostoru. Mi smo izgubili nekoliko država posle rezolucije, sad pričamo o nekim rezolucijama, ali recimo i dokumentima, pozdano se zna da je SFR razbijena po direktivi 20 kroz 1 koja je usvojena još 18. augusta 1948. godine u Moskvi. Zatim, pardon, u Savetu za nacionalnu bezbednost SAD-a. A zatim je došlo od do onog čuvenog susreta u Moskvi isto 18. gali Januar, 1989. i Novi svjetski poredak je počeo da uh, uh, okiva uh, sve zemlje na ovom prostoru. Umeđu vremenom je bilo i nekih drugih direktiva kao što je direktiva uh, opet u Savjetu za nacionalnu bezbednost SAD-a 133 koja je podestrala razbijanje SFRJ-a jer je po tom direktivi Ronald Reagan prosto insistirao da se stimulišu republike koje se ocepljuju i da, I da se referendumi održe. Tako da je praktično razbijanje SFR poteklo u jednoj proceduri koja je po konceptu napravljena. Ja uvek kažem kabalisti su tu uradili. To su neki da ne kažem, vladari Senke koji vladaju sa administracijama marionetskim, a jedna od tih marionetskih administracija su i, i administracije Sjedanjevičkih država. Tako da se nama stalno nešto događa u smislu da To razbijanje SFRJ, pa posle SRJ, SCG i sada Srbije kroz regionalizaciju je zapravo na osnovu koncepta koji je star čak i više od 2000 godina. Stariji je od, od hrišćanstva u jednom nizu Tora, Talmud, Kabala i zbog toga ih ja zovem kabalisti, ali ovi naši evropejci u Evropskoj komisiji nisu samo kabalisti, pripadaju i ka balistima, ali su oni još konkretniji jer imaju simbole Vavilona i zastave vavilonska i simbol parlamenta. A i ta zgrada parlamenta. u Briselu Parlament je malo. zapravo kao vavilonska kula to je Slušena, zapravo neka biblijska priča. To je suviše ozbiljno, znači u ovo vreme u kome se mi nalazimo i ti naši nesvrstnici koji nas sad trenutno vode, koji nemaju ni školu za svoje funkcije. Gotovo niko od njih, nijedan ministar nema školu za funkciju koju obavlja. Pa nemojte mi da obavljati. Gotovo nijedan. Znači, Cekaj, sad ja možete om da, om da kažete možda da je ja Zoran Stanković školovan ja za odmog. ministra, ne. ali jako malo. Ja ću vam odmah navesti jednog koji ima sve škole za škole to. To, to. To je ministar poljoprivrede. On, mislim, zna sva... Odrastao je u... Uh, radno hrišćanskoj porodici uh, on je ovaj on se razume u poljoprivredu Nije pitanje da li se neko u nešto razume. Svi da. se mi razumemo u muziku da, i u sport. Da. Ali? Da. ali ovdje je pitanje stvarno da li nekom odgovara. primjer, koju školu je završio Šutanovac da može da vodi odbrembeni sistem i pritom zajedno sa prethodnikom svojim ili prethodnicim od Avinića, Zorana Stankovića pa do Borisa Tadića. To su ljudi potpuno neobrazovani u toj sferi odbrane, a pritom su uspredi da nas novedu do da imamo ne navodno uspještvo. neku profesionalizovanu vojsku, za koju smo sigurni da to nije naša vojska. Potpuno smo sigurni da nemaju koncept odbrane, odnosno da taj koncept odbrane koji su oni sad na jednom skupu čak morali da prezentiraju NATO, da to zapravo je koncept koji ne omogućava ni onoliku slobodu koju smo mi nekad imali za vreme Josipa Broza. Ja kao oficir i strateg, ili strategista, kako se to kaže, i doktrinolog, sam imao pravo za vreme Josipa Broza da